Američki general otkriva: ako dođe do rata sa Rusijom i Kinom, ovim arsenalom ćemo se braniti. Šef komande globalnog udara američkog ratnog vazduhoplovstva Timothy Ray poručio je da će, ako Pentagon ne investira u modernizaciju nuklearnog štita, izgubiti u eventualnoj konfrontaciji sa Rusijom i Kinom. Ray upozorava da su ove dve države sposobne da fizički unište Sjedinjene države i da zato oružje za njihovo odvraćanje mora biti principijalno drugačije. Pentagon je 2009. godine formirao komandu globalnog udara američkog ratnog vazduhoplovstva za kontrolu dve od tri komponente nuklearne trijade, kopnene i vazdušne. Ova struktura je odgovorna za korišćenje, raspoređivanje i borbenu upotrebu strateških bombardera i interkontinentalnih balističkih raketa, baziranih u šahtovima. Zapravo, reč je o većini američkih sredstava za nuklearno odvraćanje, a poziv generala Raya da se pripreme za veliki rat sa Rusijom i Kinom mnogo govori o situaciji u Pentagonu. Naši potencijalni protivnici aktivno modernizuju nuklearne snage u oblastima u kojima mi zaostajemo za njima, rekao je šef komande globalnog udara. Ovo se odnosi i na bojeve glave i na sredstva njihove dostave. Da ne bismo potpuno zaostali, moramo iskoristiti nove tehnologije za obnavljanje naših bombardera, podmornica i interkontinentalnih balističkih raketa, kao i za izgradnju perspektivne tehnike. Ili ćemo ubrzati ove promene ili ćemo izgubiti. Prema rečima generala, glavnu ulogu u vazdušnoj komponenti nuklearne trijade igraće bombarder B-21 Raider. Poput svog prethodnika B-2 Spirita, ovaj avion će biti izgrađen prema šemi letećeg krila, kombinujući svu tehnološku stručnost u oblasti stealth tehnologije. Prema Pentagonu, B-21 može lako da savlada bilo koji sistem PVO-a, istovremeno ostajući nevidljiv za opremu za praćenje. Raider, kao i Spirit, je podzvučni avion sposoban da nosi nuklearno kao i konvencionalno oružje. Na raspolaganju ima krstareće rakete dugog dometa sa nuklearnim bojevim glavama Long Range Stand-Off, koji takođe posjeduju stealth tehnologiju. Pored toga, u odeljku za bombe će biti postavljene modernizovane nuklearne bombe B-61. Zahvaljujući moćnom opsegu naoružanja i najnaprednijoj tehnologiji, u Vašingtonu smatraju da će B-21 moći da uništi bilo koji cilj na bojnom polju. Vazduhoplovstvo planira da poruči još 100 ovakvih letelica. Cena je negde oko $550 miliona za jednu. Prvi let Raidera je trebalo da se održi 2021. godine, ali su početkom septembra američki mediji izvestili o iznenadnim poteškoćama prilikom njegove konstrukcije i da testiranje neće početi pre 2022. godine. Dok B-21 ne uđe u službu, morat ćemo da se oslanjamo na bombardere B-52, B-1 i B-2. Treba ih održavati u borbenoj pripravnosti jer su mnoge letelice već stare. Na primer, neki avioni B-1 zahtevaju značajne strukturne popravke. Naša komanda planira da ukloni 17 bombardera koji često deluju na Bliskom istoku u nepoznatim uslovima. Ipak, istakao je general, američka strateška avijacija čak i u uslovima pandemije izazvane virusom nije smanjila intenzitet letova i borbene obuke. Bombarderi dugog dometa ove godine su se više puta pojavljivali na nebu iznad zapadnog dela Tihog okeana, Evrope i Arktika. Konkretno, krajem avgusta Amerikanci su izveli vežbe Savezničko nebo, a 6 B-52 aviona je za jedan dan uletelo u vazdušni prostor 30 zemalja NATO-a. Šef komande globalnog udara takođe je skrenuo pažnju na važnost obnavljanja kopnene komponentne snage nuklearnog odvraćanja. Podsjetio je i da su IBR rakete bazirane u šahtovima Minuteman III puštene u upotrebu pre više od pola veka, očekujući desetogodišnji radni vek. Zamena veterana je planirana u okviru programa kopnenog oružja strateškog odvraćanja, a komanda vazduhoplovstva je 8. septembra naručila razvoj novih IBR-a kod koncerna Northrop Grumana. Njihov radni vek se procenjuje na 50 godina. Rakete bi trebale da uđu u upotrebu krajem ove decenije i da ostanu u upotrebi do 2080. godine. O ovom oružju ima malo podataka. Poznato je da će u pogledu karakteristika mase i veličina IBR-a približno odgovarati Minutemanu III, s obzirom na to da nije planirano da se značajnije modifikuju ovi lanseri. Trostepena je sa čvrstim gorivom i dometom najmanje 15.000 km. Veliki domet će obezbediti novo kompozitno gorivo. Naravno, koristit će se i najmodernija baza elemenata. Preciznost će se znatno poboljšati zahvaljujući korekcijama GPS signala.
Mesta baziranja se neće promeniti. Minuteman III su raspoređeni u 3 baze američkog vazduhoplovstva, u Warrenu, Malmstremu i Majnotu. Svaka ima po 150 raketa. Prema planovima Pentagona, prve IBR rakete projekta GBSD biće stavljene u pripravnost 2027. godine, a u potpunosti će zameniti svoje prethodnike do 2036. godine. Iako u razvoju novog strateškog bombardera, Rusija i dalje zaostaje za SAD-om. Dotle je prema programu perspektivne interkontinentalne rakete, naprotiv, one ispred. Već 2021. godine u službu strateških raketnih snaga Rusije bi trebalo da uđu prve serijske IBR RS-28 Sarmat rakete, od kojih je svaka u stanju da baci više od 10 bojevih blokova na daljinu od 16 do 18.000 km. Ovo su planovi Roskosmosa. Venera je ruska planeta. Rogozin otkriva šta je sve Rusija planira da osvaja u svemiru. Šef Ruske agencije za istraživanje svemira Dmitri Rogozin otkrio je da Roskosmos planira da pošalje misije sa ciljem istraživanja Venere, tvrdeći da je to ruska planeta. Osim Venere D, zajedničke misije sa SAD-om, Rogozin je rekao da će Rusija poslati sopstvenu misiju na Veneru, nakon vesti da je na toj planeti pronađen gas fosfin, koji naučnici povezuju sa prisustvom života. Rogozin je to najavio na Heli Rusiji 2020. međunarodnoj izložbi helikoptera u Moskvi. Nastavak istraživanja Venere nam je prioritet, rekao je on novinarima u obraćanju. Smatramo Veneru ruskom planetom, pa ne bi trebalo da zaostajemo. Misije na Veneru su uključene u državne istraživačke programe od 2021. do 2030. godine, istakao je Rogozin. Venera je najbliža planeti Zemlji, a otkriće gasa fosfina u njenoj atmosferi podiglo je interesovanje za detaljnija ispitivanja.